Bugarski Kozloduj bio je domaćin drugog internacionalnog kupa u kickboksu, gde su takmičari kickboks kluba Niš napravili odličan rezultat. Sva tri takmičara osvojila su medalje, dve zlatne i jednu srebrnu. Lazar Arsić u konkurenciji juniora do 57 kg osvojio je zlatnu medalju, a zlatom se okitila i juniorka Neda Brkić u kategoriji do 60 kg. Lazar Stojanović osvojio je srebrnu medalju u kategoriji seniora preko 91 kg. Na takmičenju su učestvovali takmičari iz Makedonije, Bosne i Hercegovine, Grčke, Srbije i Bugarske. Veći deo takmičarske ekipe kickboks kluba Niš priprema se za poslednje državno takmičenje u ovoj godini, prvenstvo Srbije u full kontaktu, koje će se održati u Senti 17. i 18. novembra. Kickboks klub Niš, aktuelni šampion iz 2017. godine, na tabeli zauzima prvo mesto, a očekivanja su da i 2018. godinu završi kao šampion.